tata je pravi heroj. On radi u Agruže. Tamo prave sve od piletine. Zdravo je i ukusno. Sve što proizvode 100% domaće. I sve nastaje od njive do trpeze. Ti super proizvodi dolaze do hiljade porodica koji im ne mogu odoleti. I zato moj tata radi na važnom zadatku. Najbolje za porodicu. 100% domaće. Bledo izdanje Zrenjaninaca, nezainteresovanost gostiju i neefikasnost obeležili su utakmicu 24. kola Banat Inđija, koja je završena bez pobednika, najnepopularnijim rezultatom 0-0. Za dobru fudbalsku predstavu potrebna su dva raspoložena rivala. Domaćin je igrao, napadao, gosti su valjanjem po terenu, po znacima navoda ukrali bar 20 minuta i opredelili se da opstrukcijom igre dođu do željenog cilja, jednog boda, i u toj nameri uspeli. Legitimno, ali ne lepo za oko. Glavni sudija ove utakmice bio je Ilija Brdar iz Novog Sada, njegovi pomoćnici Aleksandar Šovljanski iz Novog Sada i Goran Beljin iz Bele Crkve. Ekipa Banata igrala u sastavu: Bajić, Vuković, Jović, Žižić, Krajinović, Radivojević, Bogić, Marković, Đorđević, Tripković i Hrnjak. U igru su još ulazili Antanasijević, Bakoš i Stanković. Trener ekipe je Dragan Lacmanović. Ekipa Inđije igrala u sastavu: Milinović, Stevančević, Dukanac, Tomčić, Jakovljević, Tomanović, Krstić, Zelić, Stanković, Dimitrov i Lemajić. U igru su još ulazili Košutić i Beri. Trener ekipe je Zoran Govedarica. Početak meča donao je klasično ispitivanje snaga. Igralo se uglavnom između dva 16-terca, sve to bilo jalovo. Prvu priliku na susretu imali su gosti, to u 14. minutu, kada je sa ivice kaznenog prostora Banata gostujući igrač Nemanja Krstić šutirao snažno, a lopta za malo završila pored leve stative gola golmana Bajića. Banaćini su najbliži golu bili u 27. minutu, kada je iz slobodnjaka sa 30 metara po lopti raspalio Milan Hrnjak, a fantastičnom paradom golman Milinović je iz rašlji prosledio istu u korner. Do odmora ništa se značajnije nije dešavalo, mada su crveno-crni uglavnom igrali na protivničkoj polovini, a gosti su parkirali autobus na 30 metara od svog gola i nekada sa svih 11 igrača se branili. Ekipa trenera Lacmanović imala je više loptu u svom posjedu, međutim delovali su bezopasno i akcije završavali na rubu 16-terca Indijaca. Kakav je ovo bio susret govori podatak da smo u nastavku prvu šansu upisali u beležnice tek u 83. minutu, kada je sa 20 metara iz dropke šutirao Saša Krajinović. Ali sigurni Milinović je dobro intervenisao. Poslednja vredna spomena akcije na utakmici je iz 88. minuta, kada je posle centaršuta Antanasijevića sa desne strane loptu glavom gosti uputio Robert Bakoš. A najbolji pojedinac ovog duela, Milinović, hvata loptu, spašava svoj tim, pa je ostalo Banat 0, Inđija 0. Jako teška utakmica, bodovi su preko potrebni, znali smo se preko potrebni Banatu kao i nama posle ovog, posle ove loše utakmice kući. Smogli smo snage da posle poraza kući okrenemo se i da dođemo ovde da odigramo dosta dobro. Teška utakmica, kažem još jednom, radi se o jako dobrom protivniku, ekipi koja zaslužuje da je u gornjem delu tabele. Utakmica bez šansi, što znači da su obe ekipe igrala disciplinovano, odgovorno, agresivno, i zahvalio bi se domaćinom gostoprimstvu i želim da izbore opstanak u ovom ranu takmičenja. Pa dobro, ja sam rekao pre utakmice da nam je ovo možda i najteži protivnik do kraja prvenstva kući. Ekipa Inđije nešto slično igra kao mi, nešto što znači dosta agresivno, dosta trke, dosta markacija striktnih, i mislim da bez obzira što smo mi imali prividnu nadmoć i posjed lopte možda veći, ali to je bilo sve u svemu jako loše, sem tog slobodnog udarca koji je izvanredno šutnuo ovaj Hrnjak, golman stvarno zaslužuje sve pohvale za odbranu. I možda je neka još polušansa koja se možda negde u drugom poluvremenu negde stvorila, ali mi smo u principu danas igrali bez šansi jer nam to protivnik nije dozvolio. Znači, teorija ona koju ja stalno zastupam, igraš onoliko koliko ti protivnik dozvoli, to je bilo i danas, igrali smo onoliko koliko su nam dozvolili, a to je bilo jako malo za jedan bolji rezultat. U narednom 25. kolu ekipa Banata gostuje u Lučanima, ekipi Mladosti, dok Inđija dočekuje kod kuće Kolubaru.